najnovije saopštenje Miloša Medenice. Zarobljena Crna Goro, Srbijo i vi kolege iz kazneno-popravnih ustanova. Hvala svima koji su prepoznali istinu i podržali Telegram kanal Medeni sve zna. Nastavite u što većem broju. Što nas je više, to je jasnije. Medeni nema strah, ne povlači se i tačno zna sa kim ima posla. Sa strukturama koje su duboko u sopstvenom blatu. Pa se onda iznenade kad primijete da nešto ne miriše kako treba. Idemo dalje, istrajemo zajedno, dok hulju ne pošaljemo gdje je mjesto. Pošteni građani i vi ćaci, prani tim Medenog je došao do saznanja koja ni jesu na nivou čarsijskih priča, već istine koja će se vidjeti u narednom periodu, a koja se odnosi na poznato ubistvo na Senjaku. SNS kartel, na čelu sa Kurčićem Aleksandrom, na sve načine pakuje dokaze kako bi Veselina Milića učinili veselim i izveli ga iz pritvora. Veselin je privilegovan u CZ-u, smješten u drugom bloku, u ćeliju koja ne gleda na krug i nema prozora, kako niko ne bi mogao da mu dobacuje. A zatvorenicima je strogo zabranjeno bilo kako prozivanje. Čak je zaprijećeno automatskim premještajem u druge kazneno-popravne ustanove. Što se tiče dokaza, glavni džoker su kamere, koje su upakovali na način što su komandno-operativnom centru izmijenili vrijeme. Tačnije, trenutak ubistva je fingiran sa dolaskom Veselina Milića u garažu zgrade u kojoj živi, kako bi ispalo da se u trenutku izvršenja ubistva nalazi u svom stanu. To je razlog što mu je režimski tužilac skinuo djelo, a po sili zakona Veselin Milić treba da izađe za mjesec dana na slobodu. Džaba struktura MUP-a, koja ga ne voli i koja hapsi i druge službenike na čelu sa Milićevim kumom, koji je komandant interventne jedinice i koji ga je prvi izdao i uvalio za pucnjavu koja se desila u novembru mjesecu u restoranu Steak Line, čiji akteri su bili pokojni Baja, Boske i još neka kriminogena lica. Naravno, Veselin Milić je naredio da se događaj ne zavodi u biltenu događaja, a sve izneseno je potvrdio komandir interventne jedinice, a tužilac odbacio kao neosnovane optužbe, jer ne vjeruje da je Milić usmeno izdao naredbu. Pošteni građani, u sljedećem videu između ostalih otkrivam zašto je Milić nezgodan svjedok. A vi ćaci mirni budite, papir i olovku u ruke i zapisujte šta Medeni piše. Ne očekujem da sve zapamtite iz prve, ipak je memorija za vas ograničen resurs. Toliko za danas, volim vas vaš.